Najvažniji trofej u evropskom rukometu više nije san. Trofej koji su sanjale generacije podgoričkog kluba stigao je u vitrine budućnosti. Podgorica i Crna Gora slave Bojanu Popović i saigračice, koje su ispisale nove zlatne stranice crnogorskog sporta i postale treća crnogorska ekipa koja se okitila titulom prvaka Evrope. Napravili smo nešto veliko, radili smo vredno, bilo je kritika, bilo je svega. Na putu do finala, ove devojke su sve to istrpele, pokazale da imaju karakter, pokazale da su velike, pokazale da ih ništa neće omesti, da ovaj pehar veliki dođe kod nas. Veliki smo i pobjednici smo i zato smo tu gdje smo. Puno je koji nam nisu vjerovali i sve smo bili jači i jači zbog toga. U meču za pamćenje, u atmosferi koja će se dugo preprečavati, Đeri je morao da položi oružje pred novim vladarom starog kontinenta. Tim Dragana Adžića po ko zna koji put pokazao je da ima veliko srce i na krilima navijača ušao u istoriju evropskog rukometa. Presrećni smo, zaslužili smo sigurno ovu medalju od samog početka, da kažemo, tih priprema, pa sigurno spremali smo se, evo kao što je Marko Mrak rekao, 2008. godine za ovaj trofej. Tako da, eto, stvarno pokazali smo da smo najbolji, pokazali smo da vredimo, trofej u Podgorici godinu dana, tako da smo svi srećni i svi zadovoljni. Ovo je fantastično, nevjerovatno za mene jer prvi put igram u Ligi šampiona i odmah sam osvojila trofej. Ponosna sam što sam dio ovog tima. Vjerovali smo da možemo do titule i na kraju smo postigli veliki uspjeh. Ostajem u Podgorici naredne godine jer se osjećam odlično u ovom timu i želim da sa ovom ekipom krenem u odbranu trofeja. Stvarno se ne može opisati o tom osjećaju, prelijep je, jednostavno, toliko smo to željeli već duže vrijeme i mnogo smo radili za njega i na kraju nam se, sanjali smo njemu i na kraju nam se taj san i ostvario. Najvažniji trofej u evropskom rukometu došao je kao nagrada za veliki rad i sjajne rezultate tokom čitave sezone. Na putu do krova Evrope plave su rušile mnoge favorite. Olkim, Larvik i Đer, između ostalih, osjetili su snagu tima koji je znao da se izdigne i nakon neuspjeha u Brazilu. Možda da smo osvojili tu medalju tamo i da smo napravili uspjeh, ne bi došli do ovog, mislim sigurno ne, ali ovako smo znali. Znači, pravi pobjednik ne bježi pred porazom i ne bježi od kritika, nego ide dalje. Ne plaši se poraza, a i mi nismo se plašili. 2 puta ova budućnost, 30 godina, veliki klub. Jedno je bilo dovesti Vinka Kandiju, što je velika stvar bila za ovu budućnost, jer je ne bi bilo sigurno na ovom nivou, i druga stvar vratiti Bojanu i Maju da bi se napravilo što se napravilo. Sa titulom prvaka Evrope od podgoričkog kluba oprostile su se dvije najiskusnije igračice. Vreme da se povučem i da jednostavno ovim klubovima što toliko ulažu iz godine u godinu omogućim da možda dođu do jednog trofeja, jer nije fair svake godine ulaga tolike para, ne mogu ništa uzeti. Mislim da me stvarno sreća prati, jer znanje verovatno nije, ti pehari nešto idu za mnom stalno. Nema više snage, ni volje ni snage. Mislim da je pravo vrijeme i na najljepši način ovako da se završi karijera. Budućnost je sada u društvu evropskih velikana. Nakon 3 trofeja u Kupu kupova i jednog u EHF kupu, u Podgoricu je stigla i titula koja će se dugo slaviti.